Ja znam da je njihova platforma i to, Đajić i ovi, svega nekoliko ljudi to kreira. Nemojte misliti da mi to ne znamo i nazvat ćemo stvari pravim imenom. Čovjek koji uništio klinički centar hoće sad da tu nesposobnost liječi na Banja Luci. Ali u redu. Evo, slušamo prijedloge pa da imamo šta će biti. Pogledajte apsurda. Moram vam reći o apsurdu i ovo prenesti. Pogledajte vi apsurda. Đajić nedjeljom kad je slobodan brine o porodiljama. A kad odete na klinički centar i vidite krvave poseljine i stanje kako žive porodilje, on gore treba da brine o porodiljama. Ovo je političko pitanje, nažalost. Šta ti ljudi planiraju? Ili im je jedina strategija blokada? Evo moja poruka, svi smo živo ispunili. Evo, s ovim danas se sve na njihov zahtjev ispunjen. Da imamo zašto će sad dobiti rebalans. Da imamo što sad neće valjati. A nisu imali amandmana. Danas je bio posljednji dan kad se amandmani mogu dostaviti. Ako misle da će dalje silom, da sam ja ovdje kao gradonačelnik zbog ovog, ja sam spreman. Da neko kaže da je gradonačelnik i pobijeđen i politički poražen zbog ovog, ja sam spreman i na pobjede i poraze sve ako to znači pobjeda Banja Luke. Strateški dokument, jer je Banja Luka iznad svih nas, je usvajanje budžeta. Usvajanje rebalansa budžeta. Usvajanje strateških dokumenata. I evo moja poruka, uradit ćemo sve samo da vidimo šta će sad do srede izmisliti kao razlog ili da ne dođu, ili da ne usvoje. A reći vam odgovorno šta su pričali, ne samo jučer, nego ovih dana. Ne dajte gradonačelniku 17 miliona kao da je to moji 17 miliona. Evo, živi bili, pa vidjet ćete da će izmisliti još razloge zašto da ne usvoje. A evo, sve sam ispunio.